Ruski modernizovani tenkovi T-80 BVM pokazali su svoju superiornost nad njemačkim Leopardom 2 u zoni specijalne vojne operacije u Ukrajini, piše kinesko izdanje Sohu. Ruski tenk zaslužio je vojnu slavu. Našavši se pored njega, njemački Leopard se očigledno osjećao kao da nije na svom mestu, jer njega ne mogu prilagoditi teškim vojnim uslovima, navodi se u članku čiji sažetak prenose RIA Novosti. Važna prednost tenka u odnosu na Leopard 2 je prisustvo snažnog gasno-turbinskog motora koji obezbeđuje veliki potencijal za manevre. Zahvaljujući ovakvim motorima, ovaj ruski tenk ne samo da lako kontroliše situaciju na bojnom polju, već se i bez problema prilagođava novim situacijama. Leopard 2 je mnogo gori u tom pogledu. Na primjer, zaglavi se u blatu, piše Sohu i dodaje da, za razliku od tog tenka, vatrena moć ruskog T-80 BVM ostavlja jak utisak. Pored toga, kako se navodi, u modernizovani ruski tenk uveden je komunikacioni sistem koji brzo registruje i prenosi signale, a opremljen je i naprednim uređajima za kontrolu vatre i noćno osmatranje. RIA Novosti podsjećaju da su se pomenuti ruski tenkovi T-80 BVM prvi put počeli da koriste na frontu na pravcu Zaporožja početkom januara. Iz oružanih snaga Rusije poručili su da modernizowana verzija tenka uključuje niz poboljšanja, zbog čega je vrlo efikasna na frontu. Primjera radi, komunikacioni sistem koji koristi ovaj tenk ima signal na rastojanju do 10 km. Vozilo je još ojačano posebnim zaštitnim oklopnim komponentama koji ga mogu zaštititi od napada FPV dronova, protivtenkovskih vođenih raketa i ručnih protivtenkovskih granata, prenijeli su mediji.